بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر، ربي تمم بالخير، آمين. U ime Allaha milostivog, samilosnog, donosimo salavat i salam na poslanika Muhammada sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu častu porodicu, plemenite ashabe, uzorite šehide i gazije, vakife i hizmećare poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem, ummeta, a zatim draga braćo, cijenjene sestre, salamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Evo, došli su i ti momenti kad vjernička duša zbori el veda, el veda, el veda, ja Ramadan, el firak, el firak, el firak, ja Ramadan. Poznate stihove, odlaziš nam gostu dragi, da li ćemo se opet sresti? I koliko god insan ushićeno i radosno iščekivao ramazanske dane, prve teravije, prve iftare mu kabele, sad on isto tako stoji, ali ovaj put tužan i zabrinut nad svojim stanjem, jer je svjestan da je prilika zvana Ramazan još malo tu s nama, odnosno u trenutku kad se bude gledao snimak ove halke već iza nas. Insanu ostaje ono što prirodno ljudima ostaje kad im prođe prilika. Kad insan ostane bez roditelja pa im više ne može hizmetiti, prošla mu prilika. Kad se insan odvoji od svog supružnika, da li to bilo zbog smrti ili zbog razvoda, kad prođe insanu prilika zvana zdravlje, zvana mladost, zvana slobodno vrijeme, zvana imetak, ono što insanu nakon toga ostaje je nešto što se zove muhaseba, odnosno samobračun. Da vidi insan kako je on postupao dok je imao priliku da radi, dok je ta prilika aktuelna. Ulema je tu muhaseb, taj samobračun, podijela na više kategorija u zavisnosti od toga kad činimo, kad radimo taj samobračun. Pa imamo onu prije djela, prije same prilike i dok radimo to djelo, znači dok je prilika aktuelna. A imamo i onu muhaseb koja nam je trenutno samo sad ostala, a to je ona kad prilika prođe. Kad govorimo o ovoj prilici, o muhasebi koja se desi prije nego što krenemo djelo rad, odnosno dok radimo djelo, tu prije svega insan se radi samo obračun. Zašto ja radim ovo djelo? Kakav je moj nijet? Ali vidite, da li, pitamo sebe, da li ću ja s ovim djelom inšala zarat Allahovo zadovoljstvo? Je li ovo djelo s kojim bi poslanik moj, alejhi selam, bio zadovoljan da me vidi i zatekne? Ali jedan test, jedno pitanje onako često izostavimo. A to je, kakav je efekt na zajednicu, na ljude oko mene, na umet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem s ovim mojim djelom? Hajde navedemo ovo dva kratko primjera. Prvi od njih je kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko jede od vas luk, je li tako, bijeli, crveni, nemojte se primicati džematu, ostanite kući, izdvojite se. Pazite, insan radi u ime Allaha, klanja, tako plemenitu stvar. Ne možemo ući nečiji nijet, ali vjerovatno, i vjerujemo da je to radi Allaha. Ali zaboravlja ovo treće pitanje, kako on svojim dijelom, šta on ostavlja, kakve tragove svojoj zajednici. Drugi primjer je primjer čovjeka koji dolazi Allahovoj kući, Bejtullah, harem i šerif. I malo je zakasnio, ne može da uđe u sam harem, zatiče ga i kamet, treba da se počne klanjati. I on u želji da što prije stupi u namaz, plemenita namjera, klanjam u ime Allaha, počinje klanjati gdje je bilo prvo slobodno mjesto. Drugi ljudi vide ga da on tu klanja, odmah se počinju formirati safovi. Međutim, nastaje problem, jer insan se nije zapitao šta je sa zajednicom, šta je s umetom. U redu, meni je lijepo, fino, imam prostor, klanjat ću na vrijeme, neću morati pristizati na namaz, sve super. Ali šta je sa zajednicom? On ne primjećuje da je mjesto gdje je stao klanjati put. Desetine hiljada ljudi trebaju da prođu tim putem, ali zbog njega ne mogu. I onda oni čuvari koji su tu pokušavaju da uspostave red, ali ne mogu od njega.
dovodi ih u nezgodnu priliku, nezgodnu situaciju, moraju da ga prekidaju namazu, da ga guraju. Zašto? Zato što izostavi ovo pitanje. Zašto vam ovo, draga braćo, cijenjene sestre, spominje? Pa evo, mi u Tabačkom mešdžidu često imamo tu priliku da insan zaboravi na druge. Mi smo došli na vrijeme, ušli smo, sjeli smo u prve safove i ne zanima nas kakva je situacija ispred. Da li neko stoji možda, da li neko ne može ući? Koliko ima prilika da dođe čovjek, otvori vrata, pogotovo ako je neko još nije ni čvrsto na ovom putu, vidi gužva, kaže nema ovdje mjesta za mene i ode i možda počne piti kafu, ode negdje na kafu. Zašto? Nama je fino, nama je lijepo. Da li je to ljubav? Da li je to ono što od nas traži poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Plemenito smo mi sve uradili, došli smo na halku, fino zasjeli, sve, na vrijeme. A je li to tu kraj? Šta kaže poslanik alejhi selam? Nećete ući u džennet dok ne budete vjerovali. A nema vjerovanja dok se ne budete međusobno voljali. Pa je li međusobno ljubav? Mi sjedimo ovdje lijepo, u toplom, u suhom, a naš brat, naša sestra vani. I ne može da uđe. Ili čak ne može, nema ni priliku da uđe, ne samo što će stajati. Pa zato posebno to dolazi do izražaja kad insan dolazi na ova mjesta gdje bi trebao pokazati samilost. Vjernici su jedni prema drugima samilost. Nije Tabački mešdžid, nije posjeta Harem i Šerifu, svijetim mjestima, prilika gdje ćemo pokazivati jedni drugima gard, gdje ćemo zauzimati taj položaj, da je neka je nama lijepo. Naprotiv, to su mjesta gdje najviše do izražaja moraju doći dvije stvari, a to je edeb i hizmet. Da brinemo o drugom kao što brinemo o sebi. Nakon što napravimo tu analizu prije djela, ono što nam je evo sad ostalo s mjesecom Ramazanom, pošto ne smijem previše ulaziti, imamo ograničeno vrijeme, je da se sad preispitamo na kraju mjeseca Ramazana šta smo uradili. Muhaseba na kraju djela, nakon što je prilika prošla. Čovjek kad analizira kako je postupao možda prema svojim umrlim roditeljima, je li mogao bolje? Kako je prema tom supružniku možda kojeg je izgubio? Kako je prema zdravlju koje je nekad imao? Kako je prema fakultetu kojeg je nekad studirao? Prema poslu na kojem je radio? Da li je mogao bolje? Naravno da je mogao bolje. Ali da li je to razlog da insan upadne u očaj? Daleko od toga. Daleko od toga. Jer insan treba u prošlosti razmišljati na način da uzme poruku. Da vidi gdje je griješio, šta je dobro bilo, pa da to iskoristi u sadašnjost. Jer dok mi se zaokupimo svojom prošlošću, ako ostanemo zarobljeni u nju, kako smo nekad pogriješili, zašto smo to pogriješili, da sam ovo, da sam ono, šta se dešava u međuvremenu? Mašinerija koju imamo, mašina. Tako slikovit primjer. Mašinu svi imamo koja budućnost pretvara u prošlost. I mi razmišljamo šta smo uradili prije 5-10 godina. Očajavamo, da sam ovo uradio, sad bi mi bilo ovako. A u međuvremenu ta mašina budućnost pretvara u prošlost. I naravno da to ne želimo. Izvlačimo poruku kako bi u sadašnjosti, u ovom aktualnom trenutku, donosili i radili najbolje odluke. E zato nam je to bitno posebno u pogledu mjeseca Ramazana. Možda insan nije ni postio. Ali evo, ako gleda ovu halku, ako bude imao priliku možda da ode među nama, prva stvar koju treba da ima na umu, da se ne gubi nada u Allahovu milost. I to je toliko citiran i često citiran ajet, nemojte gubiti nadu u Allahovu milost. Pa čak i ako pretjeraš u grijesima, Allah će sve grijehe oprostiti. Pa ko će drugi ako neće Allah uzvišeni? I mi sad analiziramo te naše greške koje smo uradili u toku mjeseca Ramazana. Mogli smo više klanjati, mogli smo možda više džuzeva proučiti, mogli smo ovo, mogli smo. Ali ono što je nama posebno bitno je kad slušamo i osluškujemo poslanikove hadise koje smo slušali često u toku mjeseca Ramazana. Ko posti mjesec Ramazan vjerujući, nadajući se nagradu, Allah će mu prostiti sve njegove grije. Ili onaj drugi hadis koji je onako malo i zabrinjavajući, ali isto vrijeme nam daje, ulijeva nadu, poznat hadis. Tri puta kad je poslanik rekao amin, pa kaže Boži poslaniče počasti nas, šta je mudrost toga? Pa kaže došao mi je melek Džibril. Pazite, najodabraniji od svih meleka. A mi ne možemo zamisliti koliki je broj meleka. Kaže svaka kap kiše koja pada na zemlju, prije nje ide melek koji bilježi šta će ta kap donijeti hajra na ovu zemlju. Toliki je broj meleka i najbolji među njima uči dovu. A poslanik govori amin. Kaže daleko od Allahove milosti. Propao je onaj ko dočeka kraj mjeseca Ramazana, a ne budu mu opušteni grijesi.
E sad valja nam, evo, u ovim danima, evo za par minuta, sutra, valja biti u vojnoj skupini. Hoćemo biti od sretnika ili ćemo biti od onih da nas Allah sačuva i nećemo biti. Mi se nadamo da ćemo biti od i vjerujemo da ćemo, i jesmo, alhamdulillah. Poznat nam je onaj primjer kad je došli su učenjaku i kažu, Boži robe, de uputi Allahu dovu, potrebna nam je kiša, hajde da proučimo kišnu dovu. Može, kažu, u redu. I oni su proučili kišnu dovu, dolaze, vraćaju se i on odmah mešđid uzima i počeje popravljati oluke. Jer se nada i vjeruje da ćemo Allah Đelešanu, čvrsto je ubijeđen da ćemo Allah Đelešanu ispuniti njegovu dovu. Pa i mi smo čvrsto ubijeđeni da će nam Allah Đelešanu oprosti naše grije. I da od ovog Ramazana, da od ovih, sad kad prođe ove minute, smo čisti inšalahu tih grija. Da smo od spašenih, da smo od sretnih. E dobro, ali opet ne možemo to tako tek na uprazno pucati. Moramo malo da vidimo je li stvarno to tako. Pa hajde se vratimo, kad smo učili ajete o Ramazanu, zašto nam je Allah Đelešanu u mjesecu Ramazanu propisao post? Lalekum tetekun, da biste bili Allaha svjesni, da biste bili bogobojazni. A šta je svijest o Allah? Pa da radimo ono što nam Allah naredio i da ne radimo ono što nam je Allah Đelešanu zabranio. Insan se uvijek tu može testirati. Allah želi od nas da kroz mjesec Ramazan, kroz post, mi se odgojimo na način kad izađemo iz mjeseca Ramazana, da imamo veću svijest o Allahu Đelešanu. Ne možemo idealizirati. Naravno da ćemo dalje činiti greške. Naravno da nećemo uspjeti raditi sva dobra djela. Ali je potrebno da se bar malo promijenimo na bolje. E, ovdje ćemo sad nastavku ove halke staviti akcenat. Jer je to ono što nam je potrebno. Kažu ulema, ako želiš da znaš je li ti djelo primljeno, vidi kakvo si imao stanje prije i gledaj sad kakvo ti je stanje. Odnosno, često to spominjem u tabačkom mešđidu, znak primljenog djela je djelo koje ga prati. Pa ako želiš da znaš šta imaš od ove halkije, sad kad izađemo vani, kad sjedemo na kahvu, ima li u našem razgovoru ogovaranja? Ima li da osuđujemo nekoga? Ima li da nekog preziremo? Da ga gledamo s visine? Ima li u nama tog osjećaja da se smatramo da smo mi sad bolji od drugih zato što smo mi, zato što nam samo Allah počastio i uputio da činimo dobra djela? I gledajte kako nam Allah daje milost. Evo odmah nakon Ramazana daje nam priliku kroz Bajram, evo uradite dobro djelo pa da inšallah imate znak da vam je Allah primio Ramazan. Odmah nakon Ramazana imamo 6 dana ševala, pa da to nakon što kompletiramo imamo post vrijednosti čitave godine. I molim vas jedan primjer na tragu ovoga. Kaže, znak primjenog djela je djelo koje ga prati. Dolazim draga nakon jedna osoba i razgovarajući o prošlom mjesecu Ramazanu, kaže, ta osoba imala je problema sa obavljanjem suneta. Što se zna desetim sad, daj da obavim farze kući što moram i da nisam, da zaslužim kaznu i prokletstvo Allahovo i srdžbo, da završim farze, ali jednostavno nije osjećala ta osoba slast u namazu i nije sunete klanjala. Dolazi mjesec Ramazan, svi mi pojačamo ibadete koliko možemo s ono našim obavezama, prilikama. Mjesec Ramazan prolazi, ta osoba klanja sve sunete. Međutim, mala se smilovao toj osobi, prolazi taj mjesec Ramazan, sad dolazi drugi mjesec, Bajram, poslije Bajrama, Ševal, tako dalje. Ali osoba nastavlja klanjati sunete. I kaže, Muaze, govori mi ta osoba. Dočekala sam, ta osoba govori, sljedeći mjesec Ramazan, a ja nisam ostavila klanjanje suneta. E, to je ono što nama treba. To je ono što nama treba noćas. Dvije odluke koje će nas pratiti kroz ovu godinu i koje će svjedočiti nam je uz Božju pomoć Ramazan primjen. Pa hajde krenemo prvo od one koja se zove grijesi, odnosno nešto što šteti našem životu. Ne mora nužno biti grije. Ali nedostatak, mahana neka u našem životu, neka pojava, loša navika koje bi se željeli da riješi. Kažu ulema, kad insan želi da se mijenja na bolje, a mi to želimo, Allah želi to od nas kroz mjesec Ramazan, želi bolju verziju nas. Svi ibadeti imaju za zadaću, pa i Ramazan, da odgoje čovjeka, da ga učine boljim. Kaže, krenite od onih stvari, kad govorimo o lošim navikama, kad govorimo o grijesima, od onih koji vas najviše koštaju, koji vas najviše vam štete. Najveću štetu vam donosi. Pa mi sad analiziramo, šta to meni najveću štetu donosi u mom životu? Je li to možda neka društvena mreža? Je li to možda što previše spavamo? Možda to neki grijeh koji činimo? Možda pogled nam otvori vrata drugim grijesima? Možda nekom neka muzika?
neka platforma gdje je čita vijest. I ovo je prilika da popijemo kafu sa sobom. Posebno, alhamdulillah, pošto mi evo imamo još priliku par minuta, mjeseca Ramazana, da vidimo imamo li nešto što nam otvara vrata drugim stvarima i koje nam puno nas košta. I molim vas, nanijetimo, tražimo da Allah da nam dane ustrajnost i pomoć da to eliminišemo iz našeg života. I molim vas, ovo nikom nemojte govoriti. Jer čovjek kad priča o svom grijehu, šta on radi? Čini javni grijeh. Problem ima i zajednica. Jer onda ti svog brata motivišeš da i on radi taj grijeh. Pa kaže, pa kad onako dobar čovjek može raditi grijeh, pa mogu ja. Znači, radimo javni grijeh. To ostavimo za sebe. I da imamo jedno djelo kad dođemo na sudnji dan, da znamo, ja sam ovo ostavio u ime Allaha. Nikom nisam to ispričao. E druga stvar je dobro djelo. Kaže dalje ulema, a kad govorimo o dobrim djelima, onda kaže, uzmite neko koje vam je najlakše za uraditi. Ne mora biti svaki dan, ne mora biti svaki sat. Možda sedmično. Ali da ustrajete u njemu. Jedno dobro, malo djelo. Evo ovdje posebno bi trebalo da obratimo pažnju, ako možemo ikako, da to bude hizmet drugima. Pa da dođe možda fendi da kaže, mogu li ikako pohizmetiti ovom svom džematu? Možda to da čistimo džamiju sedmično, mjesečno. Možda je to bilo koji drugi vid hizmeta gdje će se i drugi koristiti. Zašto? Zato što insanka presali, šta je ostalo iza njega? Poka mi naši vakifi, hizmećari, kad presali dugo, stoljećima, godinama, nakon njih ostane trag, ljudi spominju, bio je taj, taj, i hajr doma ga se sjećaju. Ko je samo gledao sebe? Ko je gledao samo da odgovore na prva dva eventualno pitanja? Nek je meni lijep ili ima Allah, jest, ne zanima me zajednica. On umre, često umre prije, dok još živ. Nikoga više nakon njegove smrtne spominje. Niko nije imao hajra od njega. Pa čak možda ni njegova porodica. Zato ako ikako možemo uraditi neko malo dobro djelo, ali da ima čitava zajednica koji, ili što više ljudi. Ako ne možemo, pa bar neko malo dobro djelo, evo spomenut ćemo par koliko nam vrijeme to dozvoli. E dobro. Zašto je nama bitno ovdje da imamo ove dvije odluke? Pa prva stvar, zato što je to inšala svjedok da nam jela u kapuli Ramazan. Dokle god mi radimo to djelo, to je nama znak Allah ti u kabuli uz Božju pomoć. S druge strane, to je dova. Mi na taj način Allah molimo, Allahu, dragi, ukabuli mi ovaj mjesec Ramazan. Činim ovo djelo i nakon mjeseca Ramazana, Allahu, dragi, ukabuli mi ga. Imao sam dosta mahana. Bilo je pogleda gdje je bilo bolje da ih nisam pogledao. Gdje je bilo bolje da sam borio. Riječi gdje je bilo bolje da nisam rekao. Dijela da ih nisam uradio ili da sam ih uradio, slično. Ali evo, dragi Allahu, ja ću ovu ubaciti pozitivnu promjenu u svoj život. I ono što je posebno bitno, vjerujem da smo često slušali o tome. Kad se govori o Ramazanu, govori se o tim plemenitim, ranijim generacijama. Pa kaže, oni bi po 5-6 mjeseci prije mjeseca Ramazana pripremali se za Ramazan. Pa onda 5-6 mjeseci nakon mjeseca Ramazana, on bi Allah učil dobu, Allah dragu, kabul mi mjesec Ramazana. Pripremali bi dove, nakon toga bi Allah molio da im to kabul. Pa mi ćemo kroz ovo to uraditi. Inšallah, ićemo njihovim stopama. Jer dogod mi radimo to djelo, mi zapravo Allaha molimo da nam u kabuli mjesec Ramazan i mi se prisjećamo i razmišljamo i promišljamo mjesec Ramazana. Tako jednostavno. Dvije odluke. Jednu da eliminišemo neku mahanu, negativnost, negativnu pojavu, negativnu naviku. I druga stvar, da uzmemo jedno raditi dobro djelo koje nije teško. Nemojte teško. Jer čovjek se prelomi pa će nam biti kasnije krivo i žao zašto smo odustali. E dobro. Ovdje ako insan ne može to da odluči, možda neko nema želju, nema potrebu za tim da ustraje i da izabere sebe dvije odluke, onda bi bar trebali da obratimo pažnju na ovo vrijeme sad, neposredno do mjeseca Ramazana. Evo, noćas, sutra, ako Bog da te dane ispunimo dobrim djelima. Jer, podsjećam se, znak primljenog djela je djelo koje ga prati, djelo koje ga slijedi. A kad ćemo raditi ta dobra djela ako nećemo, na primjer, sutra? Pogledajte. Dan petka, odabran dan, najbolji dan u sedmici. Bajram, poseban dan kojeg je Allah Dželešanu učinio posebnim nam. I naravno vrijeme nakon mjeseca Ramazana. Tri neka motiva imamo da radimo dobra djela. Prvu stvar koju bih ovdje spomenuo s vama je u pogledu petka. Pa evo jedna ideja šta možemo uraditi sutra. Ali evo prije nego što spomenemo tu ideju, pošto ćemo pročitati hadis iz Buharine, iz zbirke hadisa, da nastavimo taj kontinuitet koji je lijep,
da se sjetimo imam Buharijevom dovu, iako nećemo po redu čitati hadisa, ali ćemo pročitati dva hadisa iz njegove zbirke, pa da Allah dželešanuhu na tu kabuli, tu našu dovu, ridan li lahi ta'ala. U slučaju da se insan odluči da čini ovo dobro djelo, da njegova odluka bude sedmična, onda najpreči dan kad bi trebao to da radi je petak. Bilježi Buharija u svojoj zbirci hadisa, evo samo znači tekst hadisa, bez prenoslaca, bez lanca prenoslaca, kaže, kale Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, men ja'a minkumul jumu'ata falyaghtasil. Veoma kratak, jasan hadis, odnosi se ovo trenutno posebno na muškarce. Kaže, ko od vas želi, ko od vas krene da klanja džumu namaz, ko krene na džumu, falyaghtasil, nek se kaže, nek se okupa. Tako jednostavno, ako nismo primijenili taj hadis, evo imamo priliku da živimo ovaj sunet u svom životu. Može ovo biti jedna ideja. I da to bude znak, inšallah, da nam je Allah dželešanuhu kabuli. E sad ovdje imam Šafija. Rahmetullahi alejhi kaže, nikad, da li to bilo ljeto ili zima, da li sam na putu ili ne, kaže, ne bih propuštao kupanje petkom. Zatim dalje, kaže, stanovnici Medine, kad bi ono nekog, kad bi se posebno naljutili na nekog, kaže, oni bi njemu, ako bi htjeli da mu kažu nešto ružno, on bi, kaže, njemu govorili, gori si od onih koji se ne kupaju petkom. Pa eto, da ne bude mi ti koji su, znači, gori od njih. Zatim, imamo tu, naravno, spominjali smo petak, po čemu je bitan, da se uči kefi i razne druge stvari, volim da idemo dalje. Druga ideja je znanje, učenje. Kaže, jedan od razloga zašto su muslimani danas tu gdje jesu je zato što su zaboravili da je učenje ibadet. Da je učenje ibadet. Posebno evo studentima, mladim osobama, pa i penzionerima. Gdje piše tu dokad je granica, kad se treba prestati učiti. I najviše čim možemo pomoći našu državu, umet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je znanje. Obrazovanje. Treće, i ono bi bilo, ovo bi bilo najljepše i najvrijednije ako bi insan mogao, da pomiri dvije osobe. Odnosno, ako je on u zavadi s nekim da to oprosti, da to halali. Zanimljivo je tumačenje u Leme, kažu kad ne podnosiš nekog, imaš određeni animozitet prema nekom. Kaže, znaj ko te osobe je lijek za tvoje bolesti. Za tvoje nefsanske protjeve, bolesti, za tvoju dušu koju želiš da odgojiš, za svoje srce koje želiš da očistiš. Znaj, kaže, ko te osobe je tvoj lijek. Pa gledaj kako ćeš to savladat da odeš da popiješ taj. Jesmo možda gorak, ali njegovi plodovi su slasni. I treće, to je četvrto, i ovim završavamo zadnja oblast, a to je svakako ovo što nam sutra dolaze, a to je Bajram. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la yagdu yawmal fitri hatta ya'kula tamarat. Odnosno u drugoj predaji wa ya'kulu hunna vitran. Ovo je rekao Enes ibn Malik. Kaže, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, opet evo za muškarca ovaj hadis posebno se odnosi na našim prostorima, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad ne bi izašao da klanja Bajram namaz, ramazanski Eid al-Fitr, a da prije toga ne bi nešto pojeo. Da ne bi pojeo, kaže, par hurmi. Odnosno u ovoj drugoj predaji stajao bi na neparnom broju. I ulema kaže da bi trebalo, ako nema hurmi, nešto da pojede. I ovdje najvažniju poruku želio bi da vam prenesem u pogledu Bajram. Spominjali smo to jedne prilike ovdje. Muslimani imaju dva praznika koje je Allah dželešanu učinio posebnim. To su dva Bajrama. A onda muslimani su sebe ponizili na način da su sve druge praznike stavili iznad Bajrama. Sve drugo obilježimo. Praznike koji su nama bitni, godišnjice, rođendane, nove godine. Neke i da kaže međunarodne praznike koji zapravo većinom vuku iz tuđih vjera, iz tuđih religija. A zaboravljamo na naš Bajram. I onda naša dječica koja su posebno podložna utjecaju. Ona se raduju u novoj godini, raduju se tim praznicama jer znaju da će dobiti poklon. A onda dođe taj naš Bajram, dani kad bi trebali da ih posebno nagradimo, oni možda i ne dobiju poklon. Ili te sve da Bajram Bareću, ola kako i tako dalje. Kaže Allah uzvišeni u Kur'ani Kerimu, od'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izati l'hasene.
Kaže, pozivaj na put gospodara svoga mudro i lijepim savjetom. Pod ovim mudro otvorena nam je vrata našoj kreativnosti. Kaže, o Alija, da Allah tvojim sebebom nekog uputi na Allahovu, na Allahov put, u Allahov vjeru. Bolje ti od krda crvenih deva. To je neprocjenjivo blago. E šta mi radimo? Da taj Bajram uljepšamo prije svega nama, našim porodicama, a posebno toj maloj, mladoj dječčici. Pa evo, molim vas, promislite o ovome. Udu ila se bili, rabike bila hikmeti, val na uivati lasne. Mudro pozivajte. To što mu reći, aj u džamiju, da Bog da, da će njega uputiti to dijete, da će ono zavoliti džamiju. Ali ti ako njega nagradiš nakon svakog petka, onda je to velika vjerovatnoća da će on čeznu da dođe dan petka, da dođe Bajram, da on dobije tu nagradu i vremenom će zavoliti on taj Bajram. Zavolit će džumu, jer je džuma sedmični Bajram. Jer vidite, to je tako jaka rečenica. Kaže, blago onom ko u svom životu učini posebnim ono što je kod Allaha posebno. Allah, molimo da nas počasti od onih koji u svojim životima čine stvari posebnim, oni koji su kod njeg posebni. I evo da proučimo dovu za kraj Ramazana i za kraj Halke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Gospodaru naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti, oprosti nam grijehe, a nemoj nas kazniti. Molimo te da nam najdraži dan bude dan u kojem ćemo pred tebe stati. Molimo te, Gospodaru, da nam taj dan smiluješ i da ne osramotimo ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Čuvaj nas dok po zemlji hodamo. Čuvaj nas kad nas u nju spusti na dan, kad nas iz zemlje proživiš. Molimo te, Gospodaru, onome ko želi dobro islamu i muslimanima, podari svako dobro, a ko želi ono drugo, spriječi ga našim rukama, jezicima i snagom. Počasti nas da budemo od onih kojima se ti u Ramazanu smilovao. Nek naši susreti budu u pokornosti tebi, molimo te, Gospodaru. Nemoj dozvoliti da se zastidimo i jednog susreta na ovom svijetu. Molimo te da budemo od robova koje si ti vatre oslobodio u mjesecu Ramazanu. Gospodaru, najvećim te imenom molimo ne samo da nam oprostiš naše grijehe, nego da nam ih i pobrišeš. Allahu, nijedno djelo nije malo ako ga ti primiš, pa te molimo da naš post primiš. Gospodaru, mi tebe trebamo, ti nas ne trebaš. Ti mnogo robova imaš, a mi samo tebe, gospodara, imamo, pa nam ti vrata svoja otvori. Molimo te, ojačaj znanje o tebi u srcima našim, pa da ostavimo sve ono što od tebe udaljava. Molimo te, gospodaru, da svoje imetke, svoje zdravlje, svoje vrijeme trošimo na način da si ti zadovoljan sa nama. Daj da u ovom vremenu, dok ispraćamo naše gosta, na nama ne ostane ni jedan grijeh. Počasti nas da kada na vrata izađemo, budemo bolji nego kad smo ušli. Dragi Allahu, molimo te svako dobro koje od tebe molio tvoj miljenik Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem i utječemo ti se od svakog zla od kojeg se utjecao tvoj miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Allahu, ti si onaj koji prašta, ti voliš oprosti, ti voliš da praštaš, pa te molimo oprosti nama. Wa ahiru davana alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.